Naime, razumljivo je da je na sinodi bilo različitih pristupa, različitih stavova o istom pitanju, ali nikada u sumnju i nitko nije u sumnju stavio onaj podatak objave Božji kojega smo primili i kojega smo baštinici u crkvi 2000 godina o braku i obitelji, da su brak i obitelj Božje ustanove. U takve situacije u kojima je suvremeni čovjek treba unositi nekim novim rječnikom u okviru tih novih situacija i novih problema istu istinu o Božju istinu o čovjeku, ljepotu čovjeka kao bića stvorenoga kao muško i žensko, određenoga za brak, za rađanje. Lako je pastoral voditi s načelnih razina, pa ljudima govoriti možda morate biti takvi. Ja, ali ljudi su u konkretnim situacijama i upravo je to želja pape Franje da crkva zaista siđe na tu razinu gdje živi čovjek. Sad je potrebno onda za takav pastoral imati puno suradnika, to ne može sam svećenik napraviti. Sasvim logično da crkva ne može prihvatiti govor o istospolnim brakovima i onaj tko je očekivao da će se na toj razini nešto dogoditi, taj nije bio realan. Ali drugo je što se tiče osoba sa ovim homoseksualnim usmjerenjima, tendencijama. Crkva, dakle, ima mogućnosti s onim duhovnim svojim sredstvima biti na putu i s takvim osobama i nastojati im pomoći u njihovom životu, da žive dostojanstvo, da nastoje biti na putu obraćenja kao što je potrebno svakom čovjeku u tom smislu nastojati i da u tom smislu, da se u tom smislu ne odrekne nikoga, nego zaista poštuje svakoga kao što Bog poštuje svako biće. Sinoda sigurno neće ostati nešto mrtvo i nešto beznačajno za budućnost crkve.